أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od onih robova njegovih koji se okupljaju na njemu najdražijim mjestima na dunjalku, a to su džamije. Salavat i selam našem poslaniku miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji nas je naučio jednom važnom pravilu koje nikad ne smijemo zaboraviti, zanemariti, a to je da Allah uzvišeni daje dunjaluk i ljudima koje voli i ljudima koje ne voli. Al vjeru on uzvišeni daje samo onima koje zavoli. I zato nikad ne mjerimo ni naš položaj kod gospodara, ni položaj drugih ljudi kod gospodara shodno materijalnim vrijednostima koje imaju, nego shodno stanju njihovih srca, odnosno shodno vjeri koju u životu pokazuju. Salavat i selam poslanikovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga moja braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem u nadi i želji i uz dovu gospodaru da budemo od onih robova njegovih koji će na sudnjem danu biti prepoznati kao sljedbenici Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zamislimo samo kad na dunjalku čovjek u tuđini, u drugoj zemlji, na nepoznatom dalekom aerodromu sretne neku osobu koja govori samo njegov jezik, to mu puno znači. A zamisli kako je kad sretne osobu koja mu je bliska, koja mu je draga, tako negdje u dalekoj zemlji. To je u tom trenutku radost kao da dunjaluk nekome dadneš. Jer insan je stvoren kao društveno biće, kao biće koje treba negdje da pripada. A zamislite, braćo i sestre, mladići, djevojke, hala na sudnjem danu, kada mnogi budu bili u grijesima, u znoju do članaka, do koljena, do vratova, zavisno od toga koliko grijeha imaju, kada mnogi budu tražili spas, izlaz, a poslanik alejhi salatu vesselam njih ne prepozna kao sedbenike svoga umeta. Zamislite teškoće hala tih ljudi. Zamislite te tuge i te usamljenosti. A opet s druge strane, zamisli da tebe i mene prepozna kao sedbenika svoga. A on je kazao, sallallahu alejhi vesellem, moje zagovaranje, moj šefat na sudnjem danu je za one koji su velike grijehe, kebair, velike grijehe na dunjalku činili. I kakva je to nada za umet poslanika, alejhi selam, kakva je to milost za umet poslanika, alejhi salatu vesselam, ali da bi braćo i sestre mi mogli da se nadamo toj milosti na sudnjem danu, da bismo mogli da budemo prepoznati od našeg miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, moramo nešto da damo, moramo od sebe da trud neki uložimo, moramo korak prema njemu, njegovom sunnetu da uradimo. I na sudnjem danu, i zbog tog šefata se mi družimo ovdje, zbog te želje da njegovo svjetlo osjetimo ovdje na sudnjem danu. Ali hoću jedan slikovit primjer, ima, razmišljao sam često o tome i nekada sam i o tome govorio. Allah će dati, u Kur'anu se spominje da će progovoriti čovjekove ruke, progovoriti čovjekove noge, progovoriti čovjekove oči, čovjekov jezik. Progovorit će to na sudnjem danu i svjedočiti protiv čovjeka koji je grijeh činio. I zamislite sada ovu slikovitu scenu za razmišljanja, subhanallah. Zamisli da nas Allah sačuva toga, ali mi, braćo i sestre, živimo između straha i nade. Bojimo se Božije kazne, ali nadamo se njegove milosti. Dok živimo, živimo sa dva krila, između te dvije krajnosti. Kad krenemo gospodaru, onda nada treba da prevagne. Uvijek kada čovjek treba da, nada treba da prevagne. Kad imaš mišljenje o Allahu, nada će da prevagne. Ali živiš sa ta dva krila, ne možeš isključiti strah nikako. Ne možeš govoriti samo o nadi bez ovoga osjećaja straha, jer si svjestan i svojih manjkavosti. I zato zamislite ovu slikovitu scenu, subhanallah.
da nas Allah sačuva musibeta, ali za razmišljanje, zato moramo da se vežemo za pejgambera. Zamisli tvoje ruke progovore i kažu s ovom rukom je uzeo nešto što mu ne pripada. S ovom rukom prepisivo tamo negdje. S ovim nogama išao u kladioncu, išao u kafanu i radio haram neki. S ovim jezikom je lagao, potvarao, izmišljao i tako dalje. S ovim ušima je slušao s čime ti, gospodar, nisi zadovoljni. Tvoje tijelo govori protiv tebe. A onda zamisli stane poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji će se zalagati za grešnike svog umeta i kaže: "Gospodaru moj, on je moj, ti mu oprosti, ja stajem iza njega." Zamisli to, subhanallah. I zato kad se sjetiš toga i kad razmišljaš, onda doneseš salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem i svaki put, svake sedmice, svakog mjeseca i svake godine postavljaš sebi pitanje: jesam li makar jednu stvar u svom životu primijenio onako kako me Božji poslanik alejhi salatu vesselam naučio? Možda sam prije godinu, dvije, tri, pet, deset bio nestrpljiv, ali sad želim da strpljenje imam. Možda sam bio srdit, ali sad želim da budem blag. Možda nisam klanjao namaz, ali sad želim namaz da čuvam. Možda nisam družio se s Kur'anom, ali sad želim Kur'an da učim. Možda nisam poštovao svoje roditelje, ali sad ne želim da tona na njih podignem, kamoli da ih ne poslušam. I stalno tako se preispituješ da iz godine u godinu jedno dobro djelo si dodao na svoju vagu dobrih djela. Jedno dobro djelo da postane način tvoga života. E zato je sunnet poslanika alejhi salatu vesselam nama važan. Da oplemeni, braćo i sestre, naše duše. Da oplemeni naš karakter. I da na takav način mi promijenimo i popravimo, oplemenimo društvo u kojem živimo. Bojim se, braćo i sestre, da mi imamo jedan od velikih izazova. Evo, pogledajte ovih dana. Vidjeli ste koliko muslimani pišu, komentarišu o velikim stvarima koje se dešavaju u svijetu, u Afganistanu, u Americi, šta se dešava. I musliman treba da je zainteresira. Muslimanu mora biti bitno šta se dešava u njegovom umetu na kraju krajeva. Ne smije biti nezainteresiran. Ali musliman koji razumije vjeru i musliman koji čita Kur'an na pravi način, Allah najbolje zna, prvo što mijenja sebe i ono tamo gdje može da djeluje. Nema, neprestano je u pokretu, neprestano je u želji da nešto mijenja, da popravlja, da ide naprijed. Čak imate jedan detalj u tefsiru. Gledajte, braću, tamo sura Kehf, uči se petkom. Sunnet poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. Petak je dan, evo mi čitamo hadise koji govori o džumi, o petku. Pročitat ćemo ako bude hadis večeras. Petak je dan koji, pogotovo u tradiciji, recimo, arapskog poluostrava i u arapskom svijetu, on je prvi dan vikenda. Petak je i subota su dani vikenda u arapskom svijetu. Nedjelja se na arapskom kaže jeumul ehad, prvi dan. To inače, da znate. Dakle, petak je u tradiciji Arapa vrijeme odmora, vrijeme džuma namaza, okupljanja, početak vikenda i tako dalje. I u suri koja se uči petkom, pročitajte prevod te sure ako ne razumijete arapski jezik. Na skoro svakoj stranci se nalazi ajet koji podstiče na neku akciju. Iz qamu fe qalu, kad su ustali mladići i rekli: gospodar naš je Allah. Fe u ilal kehvi, sklonite se u pećinu. Fe etbea sebeba, pa oni krenuše dalje. Fe entaleka, pa nastaviše putovanje. Stalno se govori o nekom procesu, o nekom aktivnom odnosu prema životu, prema stvarima koje se dešavaju u društvu. Kao da nam uzvišeni gospodar šalje poruku: iako je petak i dan odmora, iako je mubarek dan, dan džume, iako je vrijeme kad čitate suru Kehf i želite bereket u svoj život, nemojte čak ni u ovom danu da ne razmišljate, da budete inertni, da budete pasivni. Uradite ono što možete da uradite. Doprinesi nešto. Učini neki mali korak. A onda pogledaš subhanallah muslimane, pa evo konkretno kod nas, naše Bošnjake, pa kao da imaš osjećaj da većina zna odgovor na svako pitanje na svijetu, odgovor na svaku svjetsku krizu, kao da zna tačno šta se dešava u tom i tom gradu, u toj zemlji, na tom i tom mjestu, zanemarujući da mediji imaju jednu ovakvu priču. A onda pogledaš, vidiš da taj mladić možda nije aktivan u svome džematu, nije na usluzi svome imamu, nije aktivan u svojoj mreži mladih ili nije, recimo, sa omladinom koja želi da radi dobro u tom džematu. Vidiš da ga nema, recimo, u džamiji. Vidiš da ima problem, ide u kladioncu, konzumira alkohol, cigarete.
nema od njega puno koristi. Ali u virtualnom svijetu odgovor na svako pitanje ima. Zapamte, mladići, djevojke, i prvo govorim, ponavljam sebi, onda svima vama. Znak da slijediš strasti jeste da si brz u nafilama, u stvarima koje ti nisu obaveza, a da si spor i trom i neoprezan u stvarima koje su ti farz. To je jedno od šetanovih najvećih zamki. Ako si student i krenuo si da studiraš, tvoja je obaveza sada da ti se posvetiš tome fakultetu, prije svega, a onda nakon toga društveni aktivizam, humanitarni rad, akcije da pomognemo nekom i tako dalje. To dolazi nakon toga i to je lijepo. Ali ti si prije svega student. Ako si radnik, tvoja je primarna obaveza na poslu da radiš posao kako treba, a onda kući kad dođeš možeš da proučiš zikr, strancu Kur'ana i tako dalje. Ali ja sam znao ljude koji dođu na posao, kaže da mi ne prođe vrijeme, on otvori Kur'an tu. Poslodavac ne razumije to. Kao šta, hoću da radiš. Nisam protiv ni tvog namaza, ni Kur'ana, ali trebaš mi efektivno ovdje. I nakon nekog vremena dobije otkaz vanila. Naravno, ima čestitih poslodavaca, ali pojenta je da razumiješ ako sam na poslu, ako sam radnik. Ovo mi je far sada. Ne mogu se na filom baviti, ja nisam farzu radio. Ne mogu klanjati sabah, odnosno ne mogu klanjati noći namaza, nisam sabah klanjao. Ne mogu postiti dobrovoljne na file ako nisam postio Ramazan. I zato, braćo i sestre, to je jedan veliki izazov kojeg imamo. Očevi, majke, posebno poruka. Dakle, naša primarna obaveza je naša kuća. Kuća, subhanallah, porodica naša. To je najpreći. Najpreći je tu da se insan posveti. Znam se da svaki otac i majka se posvete svojoj porodici, svom djetetu. Ti bi imao zdravo društvo. Jer odakle izlaze maloljetni delikventi? Pa iz porodica u kojima niko nije sa njima radio. Zašto? Zato što otac ili majka ili su ganjali karijeru pa nisu stigli da se svom djetetu posvete, ili nisu ništa ganjali pa nisu radili na kraju ni odgoj svoga djeteta. E to sad ti se preispitaj šta je moj farz, šta je moj sunnet i na fila. Ovo mi je farz, ovo mi je najpreći. I onda kada se posvetiš farzu, Allah će dati bereketa u nafilama. Allah će dati bereketa u nafilama, to je izuzetno važno. Iz čestite porodice će izaći čestiti pojedinci. I tako se društvo može promijeniti. Allah nigdje u Kur'anu ne kaže o vjernici čuvajte svoju domovinu. Ali mi znamo da je domovina vrijednost. Ja to često kažem, pitajte muslimane u Palestini šta znači izgubiti svoju državu. Pitajte muslimane Ujgure u Kini šta znači nemati okvir koji te štiti koji se zove državom. Ili Rohinja muslimane u Mijanmaru. Državu kad insan izgubi, to okvir koji te štiti, kakva god da je naša domovina. Mi je, braću i sestre, moramo čuvati. Ali kako se ona čuva? Tako što čuvaš svoju porodicu. A kako čuvaš svoju porodicu? Tako što aktivno doprinosiš i ne rješavaš probleme umeta dok nisi probleme u svojoj kući. Prije svega uspio da staviš pod kontrolu i ugasio požar koji se dešava i tako dalje. Zato vas zaista pozivam, molim vas da razmišljam o ovom fenomenu. Toliko je farzova mojih koje sam ja zanemario, a bavim se na filama koje Allah voli, ali se ne možeš približiti Allahu na filom dok ne ispuniš farzove. I zato ako hoćeš promjenu da vidiš u svijetu, ne samo u Bosni, nego u svijetu, najbolji način jeste da ti promijeniš sebe. Da ustaneš na sabah i kažem ja ću od danas redovno da klanjam 5 dnevnih namaza. Allaha mi si više pomogao braći u Afganistanu i čitavom islamskom svijetu. Kad si odlučio da redovno klanjaš namaz. Kad si odlučio da naučiš sufaru da čitaš Kur'an. Kad si odlučio da ne ideš više u kladioncu. Kad si odlučio da ostaviš društvo koji se smiju dok ezan uči nisu na namaz otišli. Šta ćeš ti u takvom društvu, subhanallah? Možeš ih jedino Allahu zvat. Ali ne može srce tvoje biti zadovoljno sa mladićima, djevojkama koji se smiju a nisu klanjali. I zato, braćo i sestre, sva promjena koju mi pričamo na internetu polazi od nas. A najteže je to sebi insan da kaže. وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا Svako će sam pred Allaha doći. I neće te pitati Allah zašto je to bilo tamo. Nego će te Allah pitati šta si ti uradio da u tvom životu, u tvojoj poroci, u tvojoj mahali bude bolje. E kad muslimani kao umet ovo razumiju, Allah će nas počastiti sa onim ponosom, sa dostojanstvom koje smo imali u prvim generacijama Islama. A ovo, braćo, zapamte, ne može doći
Ne može ovo doći dok je tebi i meni dunjaluk najveća briga. To ne dolazi lako. I zato evo zadatak. Zadatak svima nama. Ja stalno ovako navodim primjere, neke slikovite. Svako od vas zna svoju borbu. Ali općenito je u zadatak, pojednostavljeno. I neka to bude ova prva poruka za večeras. Stalno se preispituj i stalno razmišljaj i stalno treniraj srce svoje da ti dunjaluk ne bude najveća briga. Uzrok svih problema, braćo i sestre, u kući, između čovjeka i žene, između roditelja i djeci, između kolega, između komšija, rođaka, političara, svih drugih ljudi, uzrok svih problema je šta? Dunjaluk je tom čovjeku, toj osobi najveća briga. Nije mu najveća briga da li je Allah zadovoljan, nego mu je prolazni komad prokletog dunjalka najveća briga. I onda ne možeš sa njim riješiti problem. Možda jedno hoće u drugom pravcu. Možda bi žena da ide prema Allahu i ahiretu, ali neće muž. Možda muž hoće prema Allahu, ali neće žena. I ne mogu se oni naći, subhanallah, nigdje. Možda radni kolega čuva neke principe i objašnjava kako treba da se ponaša. Ali ovom drugom je dunjaluk briga, ne može sa njim da komunicira. Možda bi rođaci podijelili nasljedstvo kako treba. Ali ne može ovaj drugi da pusti jer mu je dunjaluk veća briga od Allahovog zadovoljstva. Svaki proces tako. Jedan zato primjer hoću s vama da podijelim. Možda smo ga nekad davno spominjali, ali inspiracija mi je iznova. Jer mislim da to je po govoru u Lemi ključ koji rješava većinu naših problema u našem društvu. Da dunjaluk ne bude najveća briga. Sjećate se kad sam spominjao onu izreku, suho oko je od tvrdoga srca. Suho oko je od tvrdoga srca. Imaš čovjeka kojem govoriš da ima grijehe i da ne radi neki grijeh, on se smije, ma ništa ga ne dotiče. Niti ga njegov grijeh može dotaknuti, niti ga njegovo dobro djelo obraduje. Suho oko od tvrdoga srca. Tvrdo srce je od mnogo grijeha koje učinio. Mnogo grijeha, pa pogledajte svojala, pa dan u kojem grijeh učiniš, trenutak u kojem grijeh učiniš, pa ti osjetiš kako se srce tvoje rastuži. Ti osjetiš to ako si vjernik. Ti znaš kad si vjernik kakav ti je dan ako nisi sabah klanio. Ti znaš ako si vjernik kakav ti je dan ako nisi Kur'an otvorio. Ti znaš kakav ti je dan. Osjetiš svojala na halu svome. Ne može ti biti sve jedno. Suho oko od tvrdoga srca. Tvrdo srce od mnogo grijeha. Mnogo grijeha je od zaboravljanja na smrt. Jer zašto mladić i djevojka umjesto u brak, subhanala, odu u mrak? Da Allah sačuva. Zašto? Jer su zaboravili da će ih Allah za to pitat. Jer su zaboravili da će doći trenutak da će ga Allah pitat za to. Robe moj, što se nisi čuvao? I zaboravili su da će im to sutra uskratiti bereket u njihovoj porodici i zajedničkom životu. Zaboravljanje na smrt. Pa prolazan sam insan. Allah me nije stvorio za prolaznu, nego za vječnu. Malo mi uzima da bi mi puno dao. A zaboravljanje na smrt dolazi od ljubavi prema dunjalku. I zato Lema kaže, ljubav prema dunjalku je ključ svakoga grijeha kojeg čovjek čini. Jedan kuranski princip. Likej la te'sev ala ma fatekum, wala tefrahu bima atakum. Jedan kuranski princip. Može život tvoj da se promijeni ako ovaj ajet uđe u tvoje srce. Da ne biste tugovali, kaže Allah, zbog onoga što vas je mimoišlo. I da se ne biste radovali previše zbog onoga što ste dobili. To je tvoj i moj odnos prema dunjalku. Ako smo iskreni. Ako smo od onih koji su ehlul Kur'an. Od onih koji se na Kur'an odgaju. Ako ne želimo da nam je dunjaluk najveća briga. Mimoišla te neka prilika. Izgubio si nešto. Nisi uspio u nečemu. Hvala Allahu na svemu. Zadovoljan, zahvalan budeš gospodaru. Srce se tvoje ne žali jer si ubijeđen u Božju mudrost. Ubijeđen si da će doći bolje za tebe. Ubijeđen si na kraju. Ovo je prolazni svijet. Allah dželšanuhu mi priprema nešto što je bolje i vječno. Pa znate onoga mladića kada je došao od jednu djevojku i ponudio je braku. I kaže, hoćeš se udat za mene. Onda kaže, ako hoćeš, elhamdulillah. Ali ako nećeš, Allahu ekber. Ako hoćeš, hvala Allahu, mislim da smo jedno za drugo. Ali ako nećeš, pa gospodar moje, gospodar svake osobe na svijetu, poslaće onu koja mi još više i još bolje odgovara. I zato, braćo i sestre, mladići, djevojke, dunjaluk ne smije biti najveća briga.
koji je, koja mjera, koji je balans. Ono što te mimoišlo, nemoj da tugeš zbog toga. A ono što si dobio, što si uspio, nemoj da tvoja radost bude isključivo u tome. Završio si fakultet, nemoj sada da ti bude radost u tome što si završio fakultet kao fakultet. Iako prirodno da ti je drago. Nego kažeš, hvala ti Allahu što si me počastio. Da ja budem od onih koji su ispunili tvoju naredbu, uči, čitaj, evo ja imam nešto što može da mi bude možda korisno na ovom dunjalku. Kupio si stan, kuću, auto. Kažeš, gospodar moj, hvala, počastio si me automobilom. Ne da se slika na internetu. Počastim Allahu da sa ovim autom samo idem u hajru na mjesta s kojima si ti zadovoljan. U tome je moja radost. Ono je sredstvo, nije cilj. Imaj ga najljepšeg na svijetu. I budi najbogatiji na svijetu. Ali nije to cilj, to je sredstvo. I kad nađeš taj balans, kad uspostaviš to u svojoj duši, u svome srcu, to je svakodnevna borba, onda ćeš ti biti koristan, stabilan član društva koji može da mijenja nešto. Ali dok ne uspostavim ovo u svome srcu, u svome životu, u svojoj duši, zar stvarno mislimo da naše pisanje, da naša mišljenja o nekom svjetskom problemu imaju neki smisao, neku težinu. I zato budi promjena koju želiš da vidiš, od sebe kreni. Uradi ti što treba da uradiš. Stavi na listu, ovo treba da popravim, ovog treba da se riješim, ovo treba da nastavimo dobrih djela. I nastaviš da radiš dobra djela. Loša djela, kažeš gospodaru, daj mi snagi da u ovoj hidžreskoj godini ostavi makar jednu svoju slabost. I kad tako budeš proaktivno pristupao životu, onda će gospodar počastiti tebe i mene da budemo korisni članovi društva i da promijenimo ono što smo u početku govorili da ne valja, da treba promijeniti. Kako ćemo to promijeniti svojim odnosom prema svijetu i prema stvarnosti u kojoj živimo? Molim Allah da nas na ovom putu pomogne. Molim gospodara da nam podari, da razumijemo ove stvari i da Allah dželšanu nam podari, pomogne da budemo od onih koji istinski, suštinski mijenjaju društvo naše nabolje. Da proučimo dovu Fatihu pred duši imama Buhariću, hadijsku zbirku, čitam ridan lillahi ta'ala al-Fatiha. Mi smo prošli put pročitali samo naslov poglavlja iz Sahiha imama Buharije, Kitabul Džumu'a, iz knjige o Džumi. Poglavlje glasilo bab jelbesu ahsene ma jeđdu. Govorili smo o fenomenu kvaliteta, sjećate se. Pa smo kazali da vjernik ima visoku ambiciju. Vjernik se ne zaustavlja na... Naravno, ne mogu biti svi Ebu Bekr, braću i sestre, to sam kazao. Ne mogu biti svi Ebu Bekr. Ali svako od nas može da živi sa željom da bude bolji, subhanallah. Ne smiješ nikad prestati. Pa naravno da ne može biti svako najbolji, ne može biti svako šampion i prvak. Ali mora da tinja u krajičku tvojega srca želja da budeš dobar, da budeš bolji s vama. To je kuranski koncept kvaliteta o kojem smo prošli put govorili. 886. hadis glasi ovako. Hadesena Abdullah ibn Yusuf kala ahberena malika nafijan Abdullah ibn Umar ene Umar ibn al-Khattabi ra'a hulleten sijera'e inde babil mesjidi. Subhanallah. Pričao nam je Abdullah ibn Yusuf, kazao da ga obavijestio Malik, prenoseći od Nafija, ovaj od Abdullah ibn Omera, da je Omer ibn al-Hattab, radijallahu anhu, vidio pred vratima džamije, misli se naravno na poslanika u džamiju, jednu svilenu odoru, da kažem, košulju ili haljinu, ali ovu košulju, misli se, jer prije svega mislilo se da je to muška odjeća bila u tom trenutku. Dakle, ovdje Omer radijallahu anhu vidi da neko u blizini džamije prodaje svilenu košulju. I evo, odmah da ovi nekoliko poruka, da ne idemo dalje, hadis je duži, ima interesantni poruka. Dakle, ovaj nam hadis govori da je dozvoljena trgovina u blizini džamije. I to mi znamo, i poslanikova alejhi salatu vesselam džamija, okolo su stalno ni sukovi, čaršije. I to inače, u naše džamije tu u blizini je i pijaca i može se kupiti svašta nešto i tako dalje. Dakle, nije zabranjeno trgovati izvan u blizini džamije. Kad govorimo o ovoj košulji, sjetio sam se jedne predaje kad smo prije dvije, tri halke govorili o jednom od tabiina, Muhammed ibn Munkedir. Možda ste zaboravili, možda ste zapamtili. Muhammed ibn Munkedir. Pa jedan događaj iz njegovog života koji se nalazi u knjigama njegovih biografija ashaba i tabiina. I zanimljivo je da većina tih učenjaka prve generacije, većina ashaba se bavila trgovinom. Ovo mi je važno da ovdje jednu digresiju da napravim. Prije nego što nastavim, bavili se trgovinom. Znate za hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem kojem kaže da je 9/10 opskrbe u trgovini. Ima jedna izreka koju moderna ekonomija kaže nikad se niko nije obogatio radeći od 8 do 4. To znate.
radnik koji radi za platu se ne može obogatiti tako. On može da živi, da životari i da to bude njegov pristup životu. A gledajte, poslanik alejhi salatu vesselam kaže 9/10 bereketa i nafake u trgovini. Allah nam naređuje zekat. Ko može da dadne zekat, braću i sestre? Pa ne može zekat dati osoba koja nije imućna. Odnosno, ne može dati osoba koju se daje, koju se udjeljuje. Allah naredio, kao što je namaz naređen, isto zekat naređen. Evo, svi klanjamo, hvala Allahu. Nadam se i vjerujem da svi klanjamo. U istom rangu je zekat naređen. Qimu salate vatu zekat. Ali ovi svi koji klanjaju ne daju svi zekat. Allah naređuje zekat. Zašto? Da bi podstakao muslimane da budu produktivni, da budu imućni, da budu bogati, da budu uspješni, subhanallah. 9/10 opskrbe u trgovini. Ja hoću ovdje s vama da podijelim, pogotovo mi Bošnjaci smo decenijama ubijani u pojam. I kompleks je u naš genetski kod usađivan od strane raznoraznih sistema i režima da musliman ne smije biti bogat, da vjernik ne smije biti uspješan, da ne smije da u dunjaličkom smislu uspije da postigne neki stepen i tako dalje. I onda smo mi počeli da živimo u ubjeđenju plata i to je to, alhamdulillah. Pa ko će da daje zekat ako budu svi bili živjeli od prvog do prvog? Ko će davati zekat? I zato, braću i sestre, ovdje vraćam se na Muhammed ibn Munkedira. Velikan, spominjali smo ga prije 2, 3. Bavi se trgovinom. Primjer iz njegovog života, pa ću da poentiram šta želim s vama da podijelim, koja mi je poruka bitna. Muhammed ibn Munkedir prodavao, trgovinom se bavio. I jednog dana izašao iz svoje radnje, ostavi svoga momka, dječaka koji je prodavao umjesto njega, baš ovako odjeću prodavao i tako dalje. I kad se vratio, pita tog svoga mladića koji je bio tu, jesi li šta prodao? Kaže, prodao sam jednu košulju. Pa kaže, za koliko si je prodao? Kaže, prodao sam je za 10 dirhema. Pa kaže, ta košulja vredi 5 dirhema, ne možeš prodavati po cijeni koja nije. Pa kaže, nisam ni ja znao, a nije se ni on bunio. Kaže, ne ide to tako, uzima ovaj novac i kreće prema njemu, Muhammed ibn Munkedir. I traži od tog čovjeka koji je bio njegov mušterija i nađe ga. Kaže, vidi, ovaj moj momak je pogriješio, prodao ti je košulju koja vrijedi 5 dirhema za 10. Pa molim te, ili da ti vratim kusur, ili da ti men vratiš robu, a ja tebi novac, ili ćeš onaj da u potpunosti dobiješ drugu robu neku koja vrijedi toliko koliko vrijedi to. Kaže on, ma nema, kaže, problema, ja sam s ovim zadovoljan. Kaže, mi nismo zadovoljni da sa svojim mušterijama postupamo onako kako mi ne bismo htjeli da sa nama neko postupa. Molim ti, izaberi. Ili da ti vratim novac, ili da ti meni vratiš robu, ili da ti dodam ono što ti pripada. Ovaj kaže, hajde u redu, vratimo da kusur. I ovaj mu vrati 5 dirhema. I ovaj čovjek ne može da vjeruje, on razmišlja, gleda, ode. I kaže, on pita, kaže, ko je, kaže, ovaj čovjek, mislim, ko je? U očima dunjalučara, aj pogledajte, braću i se, je li u očima dunjalučara Muhammed ibn Munkedir luđak? U očima dunjalučara, kojim je dunjaluk najveća briga. On bi rekao, super prilika da ti ostane 50% još zaradi. Jer je njemu dunjaluk briga. Ali ovom je briga Allahu zadovoljstvo. I kažu njemu ovi ljudi, kažu, pa to ti je Muhammed ibn Munkedir, veliki ali Medine, dakle velikan. Ali ne znaju ljudi tog vremena koji dođu sa strane, nije bilo interneta da svi znaju lice jedni drugima. A onda ovaj kaže, čovjek, on je iz pustinje došao, beduin. Kaže, Muhammed ibn Munkedir, subhanallah, kaže. Pa mi, kaže, spominjemo njegovo ime u dovama. Kada u pustinjama bude velika suša i počnemo da molimo Allaha kišu da nam dadne. Braćo i sestre, ko bude iskren sa Allahom, Allah će njegovu iskrenost potvrditi. Ako misli da Allaha može da prevari, neka zna da je najveću životnu grešku učinio. I zato, braćo i sestre, ovdje hoću kad govorim o ovom fenomenu trgovine, odnosa prema imetku, ovaj hadis nas ovdje uči, molim vas, izaći iz ove zone komfora, hoću samo posao državni, a po mogućnosti da se uhljebim do penzije tako. To nisu mladići, devojke koje umet poslanika traži. A ne možeš tako razmišljati, subhanallah. Sjeti se toga, pa da Allah hoće siromaha, zar bi naredio zekat? Zar bi naredio hađ? Od 10 ashaba obradovani džennetom, 6 su bili milioneri. A od te 6 dvojica su bili milijarderi u tom tadašnjem smislu. Abdurrahman ibn Auf i Osman ibn Affan. Pa zar bi Allah poslanik uspio misiji da nije imao takve ljude sa sobom?
Osman ibn Affan kaže, Allahu poslaniče, šta treba? Treba 100 konja na Allahovom putu, odmah spremno. Ebu Hurere jeste prenio 5000 hadisa, to je njegova uloga, golema uloga. Ali kad je potrebno da se misijski djeluje, moraš imati ljude koji su finansijski jaki. Jel razumijete, braću i sestre, moraš izaći iz okvira, ja ne mogu. Ja neću, hoću samo poslu. Mora svati mladiću, djevojku, ovo mi je poenta. Ovo vrijeme u kojem živimo. Šta nudiš svijetu? Svijet od tebe samo traži šta ti nudiš. Nemoj govoriti hoću ja da mi dadnu, ja očekujem da dobijem. Mene to treba da sljeduje. Ne, ja nudim to, ja nudim to, ja znam to, ovo je moja vještina. Onda će ti Allah otvarat kroz to, subhanallah. Ali moraš nuditi nešto svijetu u kojem živiš da bi mogao da dobiješ nešto od svijeta u kojem živiš. E to me nas uči Allahu poslanik. 90 bereketa i opskure u trgovini. Muhammed ibn Mukedir, Ebu Hanife i svi velikani imali su prihod od trgovine, od dunjaluški, halal zarađivali, da bi mogli da budu samostalni, neovisni, da bi bili ljudi koji su mogli da govori hak istinu u svakom trenutku svoga života. Kad sam već ušao u ovu temu, još da sama podijelim Abdurrahman ibn Auf, kojeg sam spomenuo, dolazi u Medinu i gledajte, zato vam kažem, to nije pitanje, mi nekada kažemo, pa teško je meni ovdje, ja bih volio da mi se neke prilike otvore. Ako ti ne kucaš na vrata i ako ti nisi proaktivan u svojoj glavi, nema više veze jel ti živiš u Sarajevu, u Tuzli, u Mostaru, u Bihaću ili u Njemačku, Americi, Australiji. Ista te sudbina čeka. Neće tebe niko u Americi uzeti za ruku i reći, gdje ti sine, hajde. Nego moraš se nametnuti, moraš ponuditi nešto, moraš znat da radiš nešto. Koliko imate ljudi, završe fakultet, misli da će im sama diploma posebno donijeti posao. Iako je važno da imaš u tom smislu za te poslove diplomu, ali moraš da nudiš nešto, moraš da si izgradio vještinu i da znaš jezike, da znaš komunicirati sa ljudima, da znaš pisati projekte, da znaš da uradiš bilo koji neku aktivnost, trgovinu neku da zaradiš ili bilo šta drugo. A to se, braću i sestre, uči, stiče. Nas to niko nije učio. Ni u školama, ni u porodicama. Zašto? Zato što smo se ograničili, mi ne možemo, mi smo mali narod, mi smo slabi. Allahu poslanik kaže, trgovina se dešava pred džamijom poslanikovom ovdje. 90 bereketa u trgovini. Abdurrahman ibn Auf dolazi iz Mekke u Medinu. Jedan od tih milijardera Allahovog poslanika. Kaže, Allah mu je takvu nafaku dao da kad bi podigao kamen, našao bi zlatnik ispod njega. Ali to je zbog odnosa, braćo i sestre. Zbog mindseta, što danas kažu. Zbog pristupa životu. Dolazi u Medinu i pobratimo se sa jednim od ensarija. I ovaj ensarija kaže, evo ako želiš, sa mnom ćeš podijeliti moju kuću, sa mnom dijeliš moj imetak i ja ću ti pomagati koliko mogu. Abdurrahman ibn Auf sa sobom samo donio 4 dirhema iz Mekke. Ništa, 4. 4 novčance. Kaže, ne, molim te, tebe Allah nagradi. Pokaži ti meni gdje je pijaca ovdje. A onda dolaze ograničenja. Znate, ti kad imaš inicijativu, 1000 će ti ljudi reći ne možeš. 1, 2 će ti reći da možeš. To je tako, ljudi su takvi. Sapliću, podapinju, boje se. Ne zato što ti ne želi dobro, boje se, nisu sigurni. Sumnjaju gospodara, sumnjaju u sebe, sumnjaju da nešto može da prođe, da uspije. Takvi su ljudi. A strah od Allaha, zapamti, uklonit će strah od ljudi. Nema strah od ljudi kad se ja Allaha bojim. I Abdurrahman ibn Auf kaže, gdje ti me reci, gdje je pijaca ovdje? A ovaj nju kaže, ti na pijacu da ideš, povode židovi, samo trgovinom se bavi. Ne možeš ti protiv židova ništa, jevreji. Poznati po trgovini. Kaže, samo mi kaže, reci gdje je tu. I Abdurrahman ibn Auf odlazi na pijacu Medine sa 4 svoja dirhema. Ništa od imetka, ali Allah dao bereketa u tome. Kažu, malo je vremena prošlo. Abdurrahman ibn Auf je napravio takav posao da bi dolazila njegova karavana u Medinu. Početak karavane je u Medini, a završetak, kraj te karavane još uvijek u Šamu nije krenuo za Medinu. Kad Allah da bereket, ali kad dolazi bereket, kad ti kucaš na vrata, ne može se učahuriti i govoriti ne da Allah. E to, braćo i sestre, takvi mladići, takve djevojke, trebaju ovom umetu. Ja to mogu, ja to hoću, ja to znam. Ako ne znam, naučit ću, uspjet ću. Ali idem dalje. Griješim, zašto? Da bi naučio. Ne da bi se povukao nakon toga, nego da bi još više znao. I zato neuspjeh nije kraj svijeta. Neuspjeh je tvoje gorivo da dođeš do svog cilja, subhanallah. Tako gledaj na stvari. To mi se učimo iz škole ashaba Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam, da pročitamo hadis do kraja.
فقال يا رسول الله pa kaže Allahu poslanici Omer govori la vishtarayta hadhihi falabistaha yawm al-jum'ati wa lil-wafdi idha qadimu alayka kaže mogu si ovo kupiti Allahu poslanici ovu svilanu košulju pa da je oblačiš kada je dan džume i kad ti delegacije dolaze. Znači dan džume Omer radijallahu anhu poistovjećuje u isti rang stavlja sa delegacijama. A mi znamo što znači delegacija kad dolazi. Kad na televizor vidimo delegacija neka velika državna, politička i tako dalje. Dakle, džuma je posebno važan trenutak u sedmici. Lijepo se obući, okupat se, lijepo se obući, na džumu doći koliko insan može spremniji, čišći. To je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Fa qala rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Pa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: "Innema yalbasu hadhihi man la khalaqa lahu fil akhirah." Kaže Omere, ovo kaže nosi ovu odjeću svilenu, samo nosi osoba koja nema ništa na sudnjem danu na ahiretu. Subhanallah. Jer znate da u drugom hadisu poslanik alejhi salatu vesselam dvije stvari zabranio muškarcima. Znate koje su dvije stvari? Zlato i svila. To je muškarcima zabranjeno u islamu. Summa ja'at rasulullah sallallahu alejhi ve sellem minha hulalun fa'ata Umar ibn al-Khattab radijallahu anhu minha hulatan. Pa su nakon nekog vremena došle neke svilene košulje Božijem poslaniku kao dar, kao poklon. Neko mu donio, neko od tih delegacija, dakle dobio je taj kontingent tih nekih svilenih košulja u tom trenutku i dao je dio Omeru radijallahu anhu, dao je jednu tu košulju Omeru radijallahu anhu. Fa qala Umaru ja rasulallah, kasawtaniha wa qad qulta fi hullati utaridin ma qulta. Kaže Allahu poslanice, vidi ti meni dade svilenu košulju, a ono si rekao o toj odjeći utarida tog jednog naroda odnosno mjesta gdje rekao si o toj svilenoj košulji, šta si već rekao? To mi ne možemo nositi. Subhan, kako je poslanik alejhi salatu vesselam odgajao svoje ashabe da budu pronicljivi. Gledajte, daje mu svilenu košulju i ništa mu ne govori. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اني لم اكسكها لتلبسها كاجي نيسام تيا تو داو دا تي نوسيش تو اي تو نيسام داو دا تي نوسيش سبحان تو زافرشا بريچا شتا شام بوروچي можеш је дати као хедију можеш је продати можеш искористити материјал можда да да своју супрузи хануми да нешто сашиеш да направиш од тога дакле остављам ти могућност не ограничавам те имаш право да продаješ свиглу а не смиеш да носиш. Imaš pravo da pokloniš nevjerniku, ali ne smiješ ti da nosiš. Daj svoju hanumi kao hediju neku. Ali gledajte kako Allah poslanik razvija kreativnost svojih ashaba, kako im ostavlja prostor da oni utječu na svoje životne odluke. I šta kaže dalje u hadisu? فَكَسَاهَا عُمَرُ بْنُ الْخَطَابِ رَدْيَاللَّهُ عَنْهُ اَحَنْ لَهُ بِمَكَّةَ مُشْرِكَنْ Pa je to Omer radijallahu anhu dao kao poklon jednom svom rođaku koji nije bio musliman, koji je živio u Mekki. I dakle, ovaj nas hadis, mladići, devojke, braću i sestre, uči mnogo stvari, ali ono što sam ja htio ovdje da akcentiram posebno, dakle, svila je zabranjena muškarcu u svakoj formi. Može je prodavati, može pokloniti. Muškarac ima zabranjenu svilu i zlato, kao što kaza. Allah nekad nešto zabranjuje na dunjalku da bi to dao čovjeku na ahiretu. A nekad ti nešto na dunjalku odgađa da bi ti dao to onda kad ti najviše bude trebalo. Molim vas, braćo i sestre, svako od vas ima sad neki svoj hal. Allah ti nešto usporava, ti bi tako rado ubrzo to sada. Je li to ženitba, je li to udalja, je li to potomstvo, je li to zdravlje, je li to draga osoba, je li to posao, je li to neka nafaka u bilo kojoj drugoj formi. Allah ti to usporava sa razlogom. Tvoje je da ima srce koje je prepuno ubjeđenja u gospodara koji upravlja svemirom. A neka ti Allah ubrzava neke stvari, a ti to možda ne želiš. Allah kad ubrza ne može niko usporiti. Allah kad uspori ne može niko da ubrza. Zašto nas Allah stavlja u te situacije? Da bismo mi ojačali svoju vezu sa njim. Kaže Allah u Kur'anu, s ovim ću završiti. وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّةً وَحَرِيرًا Kad Allah svilu u Kur'anu spominje. Kaže njihova nagrada će biti džennet i svila. Gledaj, džennet i svila. Biće im nagrada. Ovdje nije moglo. Ali će im to biti nagrada. Jer to simbolizira najljepšu odjeću. Najsvečaniju odjeću, posebno vrijedan materijal je to i danas. Kaže Allah, bit će im to nagrada, džennet i svila, zašto? Bima saberu, zato što su strpljivi bili. Allah ti uzima da bi ti dao i daje da bi uzio. Poenta je, brate i sestro, neće se promijeniti okolnosti oko tebe. Samo se može tvoje srce promijeniti i više Allahu da vjeruje, više na njega da se oslanja, više je dobra da čini i da budeš proaktivni odnosu prema životu. Molim vas da razmišljam ovim stvarima. Kad promijeniš ono što ti možeš,
Allah će ti promijeniti ono što ti ne možeš. Molim Allah da nas pomogne na putu dobra, da nam podari snage, da budemo od onih koji ne kukaju, koji se ne žali, koji mijenjaju sebe i ono što mogu promijeniti, kako bi nam Gospodar svih svjetova promijenio i ono što mi ne možemo promijeniti. Amin. Rabbel alamin. Euzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammedin wa alihi wa sahbihi ecma'in. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, Gospodar, da la ilaha illallah stane u srcima našim. Molimo te, Gospodar, da se tebi vratimo, ti zadovoljan sa nama. Počasti nas, Gospodar, da odemo sa ovoga svijeta, ti zadovoljan sa nama. I počasti nas, Gospodaru, da nas na sudnjem danu poslanik sallallahu alejhi ve sellem prepozna kao sledbenike svoje. Allah, počast nas da ga mi na dunjalku vidimo u snovima našim, a neka nas on na sudnji dan prepozna kao istinske sledbenike svoje. Molimo te, Gospodar, da zijaretimo mubarek mjesta Mekke i Medine na dunjalku. Allah, podari nam da dunjalku zarađujemo na halal način, da ga trošimo onako kako si ti zadovoljan. Molimo te, Gospodar, da nam dunjalku bude u rukama, ali da ne bude u srcima našim. Molimo te, Gospodar, počasti nas da budemo od onih koji su proaktivni, koji su korisni, koji su neovisni od ljudi. Molimo te, Gospodar, da nam ashabi tvoga miljenika budu naši uzori. Nemoj, Gospodar, da uzori našoj omladini da nama budu ljudi s kojima ti nisi zadovoljan. Molimo te, Gospodar, da budemo od onih koji su radosni zbog onoga što imaju, ali koji se više raduju tebi. Molimo te, Gospodar, da ne budemo od onih koji tuguju zbog onoga što smo izgubili, već da tugujemo zbog naših grijeha i zbog naših slabosti. Molimo te, Gospodar, da budemo od onih koji ćeš ti na sudnjem danu džennetom i svilom i svim nagradama počastiti. Molimo te, Gospodar, čuvaj našu omladinu. Molimo te, Gospodar, vrati našu omladinu islamu na najljepši način. Počasti nas, Gospodar, da nađemo sreću i radost u blizini s tobom. Onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj ko je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko traži bračnog druga, ti mu hajli bračnog druga podari. Onaj ko je u dugu, pomozi mu dug svoj da vrati. Gospodar, molimo te, čuvaj naš narod, čuvaj našu zemlju, čuvaj našu zajednicu, čuvaj našu domovinu. Neka se ovdje zani do sudnjeg dana uče, neka se ljudi na dobro sastaju. Molimo te, Gospodar, da budemo dio rješenja, ne dio problema. Oplemeni naša srca, ojačaj naš iman, uputi nas, Gospodar, na one koje ti voliš, uputi nas, Gospodar, na djela koja ti voliš. Molimo te, Gospodar, iskoristi nas na putu dobra, iskoristi nas, Gospodar, na putu koji vodi do tvoga zadovoljstva. Allah, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.